s vama, braćo i sestre. Drago mi je da smo i danas došli da slavimo i veličimo našeg Gospoda Isusa Hrista. Jer je On dostojan svake hvale i slave. Amen. Amen. Amen, braćo. Amen. Puno sam razmišljao šta da podelim sa vama. I onda sam uzeo jedan stih iz Biblije. A radi se o ovom stihu, o videlu i spasenju. Sigurno većina od vas već zna šta ovaj stih znači. To je stih Davidovom psalmu 27 glava, prvi stih. Da li može da me neko pročita taj stih? Gospod je videlo moje i spasenje moje. Koga da se bojim? Gospod je krepost života mog. Koga da se strašim? Ja ću da vam obrazložim ovaj stih u dve tačke. Prva tačka. Gospod je videlo moje. Da li je Gospod naše videlo? U teškim trenucima, da li nas to videlo? Kada smo u problemima i teškim situacijama. Sada je pravo vreme da staviš Gospoda ispred tebe i videlo njegovo, koje će obasjavati tebe i tvoj život u svakoj situaciji. Amen. Amen. Navešću mu jedan primjer, braćo i sestre. Da li ima potrebe da se plašim tame kad je Gospod Isus Hrist moje videlo? Zamislite situaciju kada ste u porodičnom okupljenju, vi i vaša deca. Tokom večeri, na primjer oko 9 sati, u tom trenutku nestane struje. Normalno ponestaje i svetlo. Potpuni mrak. Veliki problem i za decu i za vas. Zamislite strah vaše dece, koliko bi se oni tada u tom momentu plašili. Yes. Šta biste vi kao roditelji uradili? U tom trenutku sigurno biste vi uhvatili vaše dete u potpunom zagrljenju. I ne bi dozvolili ni jedan mrak, braćo i sestru, ili neke druge stvari da povredi vaše dete. Braćo i sestre, sigurno tako smo i mi u zagrljenju našeg nebeskog Oca. Amen. Jer je njegov ljubav prema nama neizmerna, braćo i sestre. Ja mislim da je svima nama jasno da nas naš Gospod Isus Hrist izbavlja i svaki tam. Haleluja. I obasjava svoju svetlošću. Amen. Druga tačka. Braćo i sestre, ovdje smo vidjeli kako je Gospod naše videlo. U daljem tekstu čitamo u Davidovom psalmu 27. stih koji kaže: Gospod je moje videlo i spasenje moje. Ja bih hteo sada da vam pričam o spasenju. Znaj da je Gospod Isus Hrist spasenje tvoje. Amen. U svakoj situaciji. Jer ne postoji greh ili stvar iz koje te Bog ne može spasiti. Haleluja. I večeras ti Gospod kroz svoju reč kaže da se pokaješ za svaki greh tvoj. Iskrenog srca. Da bi primio videlo Božije i spasenje Isusa Hrista. Haleluja. Ajmo sada, braćo i sestre, da ustanemo na svoje noge i da slavimo i obožavamo našeg Gospoda Isusa Hrista. Da smo dušne i stavne. Neka će me svaki problemi da vam te. Jer tu da vaš aj. Hvala će da dobri. Duša i sva
Ti, Господи, сасвичи нея менđe, Господи. Da, Hvala Ti, Gospode. Gospodи, da marevile, Gospodi, da učini neja, Gospodi, to večni mokole, Isuse Hriste. Hvala Ti, Isus. Učini, Gospode, marevile, čista, srcova čere, krađili. Učini nam im čista, Gospode. Da, Gospode. Marona, Gospode. Učini, Gospode, sa riječi, sa majs, učini mero mese, Gospode. Učini sa riječi svako nebra kose, Gospode, očisti mene. Da, Gospode. Otvrti mojego brak, Isuse. Me moli nalaz, Gospode, tuđano paro silno, parona. Skapan gesli minja. Sasvich Luđan majem u životu, Gospode. Hvala Ti, Gospode, da uzmu Luđan devla bolest, da bi me obrati nama kući devla. Hvala Ti, Gospode. Hvala Ti za Tvoju ljubav, Gospode. Tvoju ljubav neizmjernu, Gospode. Hvala Ti. Hvala Ti, Hvala Ti, devla dinamika te, devla te rastreti nemen. Да леме да сватко девла терец. Да учини неме девла това твече. Девла мен тут подполиная девла. Девла мен тут величиная, славиная девла. Девла хвала, че девла да прославиная тук сватко чилив девла. Величиная девла тво лобно. Jer tu i nam devla za ova opstavna devla. Aleluja, Isus, zaista.
И сега е право време да вечерем и да влезем в Исусито. После ти никой друг да ваете му. Нека се хвали. Господе, величаваме име Твое, Господе. Да, Господе. Господе, ми Те уздижимо, Господе. Ми Те Алелуя. прославлямо, Господи, обожавamo Те, Господе. Си Алелуя, добър. Господе. Jer si ljubav naša, jer si utjeha naša, jer si spasenje naše i videlo naše, Gospode. Hvala Ti, Dedo. Величавamo Те, Господи, kako da Ti zaboravimo ono što si nam uradio, Gospode. Da si dao Boga Sina radi nas, Gospode. Hvala Ti, Isuse, da si donio spasenje našim dušama i da si nam dao novi život. I hvala Ti, Gospode, da imamo taj novi život u Tvom imenu, Isuse Hriste. Zato, Gospode, u Tvom imenu, Isuse, svaka ranac, Gospode, se slama. I u Tvome imenu, Aleluja! očekujte. Aleluja, Gospode! I kako se treba Tome, Gospode, jer si Bog nad bogovima, jer si kraj nad krajevima i gospodar nad gospodarima, jer si Ti život i spasenje videlo naše. Hvala Ti, Gospode, hvala Ti za sve, hvala Ti, Oče, hvala Ti, Isuse, hvala Ti, Isuse. Господи, слава Ти, Господи, за sve. Господи, ja Te molim, Gospode, za brata Ileta, Gospode, za sestru Krisu, Gospode. Dotakni se, Oče! Господи, доtakни се очи njih, Gospode. Господи, ja Te molim trenutno za njih, Gospode. Isceli ih, Gospode. Molim Te, moja duša, Gospode. Sanšajme, lesite mi strava, majo hlade vel su čini džav. Kad je numlena borbe, numleni bolnici. Od doktori Maja Пиндеда на щилището, да морате дял процес това и чиро. Първо добро жене с означение да вашето.
и нема кошлудаци. Ali Romanenu debeli zbrišinđale mandar gotovo. Aleluja! Aleluja! Stinđama, gledate, samo jedna ferata oči stinđama. Aleluja! Meni se slavinavle i uvijek očeravali se da najviše volinavle u životu. Aleluja! Maje sa ovih modati. Unesi kasne, yani.
милост и нам дава милост. Девелопова начайникът, това войни, това изцелили, това се явява шукар прави. Мен калапали, че дал добро